Izborni rezultati koje je ostvarila stranka demokratske akcije na posljednjim lokalnim izborima na području cijele Bosne i Hercegovine su za svaku pohvalu. To potvrđuje činjenica da je SDA u odnosu na izbore 2022. godine ostvarila rast za 22% s glasovima građana, načelničkim pozicijama i vijećničkim mjestima, kazao je predsjednik stranke demokratske akcije Bosne i Hercegovine Bakir Izetbegović. Snaga SDA je naravno u seniorima. To su iskusni ljudi koji su otvorili demokratske procese prije 30 godina, branili domovinu, organizovali odbranu, organizovali reforme i tako dalje. Ali novo lice SDA koja se pojavljuje kroz ovaj mlada lica SDA, mislim da je donijelo razliku. Građani svako 10 godina otprilike žele da vide da li neko drugi možda može nešto uraditi bolje od SDA, odnosno ono što obećava. I to, evo već treći put, traje manje od 2 godine. Dakle, već na pola mandata su umoreni time, vide da ne ide i vraćaju se naravno ka SDA. Tako da ja mislim da je ovo samo jedna međustanca ka izborima 2026. gdje će SDA da se definitivno vrati i da preuzme ono što je njen posao i zadatak, što drugi neće možda uraditi. Ovo je historijski zabilježena pobjeda s više od 70.000 glasova na području Tuzlanskog kantona, što je garant dobre budućnosti za sve građane Tuzlanskog kantona, bez obzira kojoj političkoj partiji pripadaju. Ističe predsjednik kantonalnog odbora SDA Tuzla, Šekib Umihanić. Ono što ćemo ponuditi u narednom periodu, to je nastavak svih ovih projekata koje je vlada Tuzlanskog kantona započela, a već smo u nekom prednacrtu budžeta Tuzlanskog kantona za narednu godinu, gdje ćemo svakako još više i još bolje da popravimo kvalitet života naših građana. Znači, građani, odnosno birači, i ovoga puta su prepoznali stranku demokratske akcije kao jedan dobar izbor za upravljanje, odnosno vođenje svih procesa na našem kantonu. Izetbegović je posjetio i općinu Kladanju, koju su birači svoje povjerenje dali kandidatu stranke demokratske akcije. Imamo krasnu reakciju ljudi u Kladnju. Ne znam, nisam odavno baš takvu toplotu osjetio od strane dakle, građana, masovno sa svih strana. Tako da je očigledno naš načelnik pravi izbor, on je dobio mislim skoro duplo više glasova od same SDA, dakle on je čovjek koji Kladanje hoće i mislim da će mu trebati pomoći i da opravda to, da dobar posao napravi sljedeće 4 godine. S obzirom da je riječ o jednoj od najnerazvijenijih općina na području Tuzlanskog kantona, najavljena je podrška ovoj, ali i drugim manje razvijenim općinama ovog najmnogoljudnijeg kantona u Federaciji Bosne i Hercegovine, rečeno je tokom današnjih susreta.